Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je, komentarišući situaciju u Ukrajini, da će tek biti problema za obe strane, i rusku i ukrajinsku. Vučić je istakao da nam tek dolazi najteže vreme u svetu. On je naveo da će ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu biti potrebno mnogo snage da vrati Kursk. Mnogo, mnogo, mnogo snaga će trebati Putinu da vrati Kursk, mnogo života će biti izgubljeno iz njegovog ugla, rekao je on, dodajući da je i za Ukrajince izuzetno teška situacija svuda. Od Časovog jara, Pokrovska, Konstantinovke, gore do Kupjanskog regiona i Sinkovke, prema Krasnom limanu također, rekao je Vučić u obraćanju medijima nakon panela Pridruživanje Zapadnog Balkana Evropskoj uniji, koji se održava u okviru Globalnog bezbednosnog foruma u Pragu. Mnogo muka za obe strane i tek će biti mnogo muka i problema za obe strane, rekao je Vučić.